Napad gostiju. Opet spušta lopta. Lopta spuštena do Miloševića. Miloševića je trčao kada treba. Becirovića kod ekipe iz Zenice. Lijepo sada. Kako je lijepo prošao i pogodio. Haris Delalić. Lopta na Boža Đuratovića. Pokušava da prođe tu Božo Đuratović. Lijepo je dokret, ali neće ovo proći. Hvata još jednu kao zrelu pušku. Loptu Božović. Lopta za goste. Novi napad. Naravno, nije čovjek slučajno na prvom mjestu na tabeli. I to pokazuje sa ovom trojkom. Igrač gostiju sa brojem 11. Delalić, peti poen, gubi Leotar. Veoma je brz Rajčević, da li je i precizan? Ne. Jer to nisu sudije su Miličević, Marić i Karadžić. Podjednaki i kvalitet i kolektiv sada. Mijović i četiri Đurasović. Nikola Đurasović. Tižanović, Marić sasvim sigurno, ali ovaj snažniji. Sada Buro reagovao nakon ove odluke, vidio da je to bio prekršaj. Evo sada Delalića sam na šutu pogađa. Za tri poena diže, šutira, promašuje, da. Rekao sam da je Miljagović kao vrlo agresivan igrač, opet lopta spuštena. Nažalost, ne efikasno. Napad gostiju. Gavrić lijepo je protiv ekipa iz Zenice da riješi ovaj napad. Delalić odmah nije uspio da ga sačuva tamo Nikola Đurasović i Delalić. Ide lopta na Božovića. Ne smije. Sačekao sam Bećirovića, nije pogodio, ali... Sada dobro je. Napad 43-40. Napad gostiju. Kako bacio na ekipe. Sada je Đurasovića. Božo Đurasović. Kako ga je blokirao lijepo. Blokirao Mijovića. Sada lopta na Delalića. Gozi za 3-1. Delalić sada. Ekipu iz Zenice. Opet Delalić i opet precizan 18. poen. Ezima ga je spriječio da bude tu. Božović za 3-1. Vrlo čudna mehanika šuta. 16. Delalić na liniji slobodnih bacanja. Pogodio. Novo bacanje. I ovaj put pogađa. Ne bi se nadalo da... Nema potrebe za ovim tamo finiša meta. Sada ćemo vidjeti kako će im se to pođa rukom Trebnju. Lijepo sada prolazi Delalić. Očitim tu prostor njegovi Križanović. Sada se bori pored njega je tu Božo Đurasović. On ima cilične greške. Za 3 poena se diže, pogodit će ovo.